Akcionim planom za zapošljavanje za 2018. godinu koji je usvojila Vlada Srbije, predviđeno je da za aktivne mere zapošljavanja ove godine budu izdvojeno 3,65 milijardi dinara iz sredstava nacionalne službe, kao i dodatnih 550 miliona dinara za osobe sa invaliditetom. Subvencija za samozapošljavanje je mera koja je dala odlične rezultate i ove godine po osnovu ove subvencije može se dobiti 180.000 dinara. Ono što mogu da napomenem na početku, to je neke mere kod kojih nije bilo nekih posebnih izmena u posljednjih, da kažem, deceniju, možda i više, koje su pretrpele neke male izmene, a to je subvencija za samozapošljavanje koja je prisutna već dugi niz godina i koja je, da kažem, jako dobra subvencija, daje dobre i rezultate, posebno u, da kažem, ovakvom okruženju u kome mi živimo sa ovako razvijenom ekonomijom i uopšte sa ljudima koji ostaju bez posla. Znači neko ko želi da započne obavljanje samostalne delatnosti, mi pružamo pomoć, odnosno subvenciju od 180.000 dinara za registrovanje i obavljanje te delatnosti. Nacionalni akcioni plan inače definiše teže zapošljive kategorije lica, tako da u okviru te subvencije prilikom bodovanja i prilikom dodeljivanja tih sredstava vodi se računa baš o tim teže zapošljivim kategorijama koje se na kraju krajeva i boduju dodatno. Ono što također mogu da istaknem kod te mere jeste da se ne finansira trgovina, ne finansira se primarna poljoprivredna proizvodnja, taksi usluge, brokerske usluge, menjačnice, igre na sreću i ostale neke uslužne delatnosti koje nisu pomenute u toj klasifikaciji. Znači, uglavnom to je namenjeno proizvodnji, proizvodnom zanatstvu, uslužnom zanatstvu, intelektualnim zdravstvenim uslugama i to je nešto na kraju krajeva što može i da pokrene i da doprinese ekonomskom razvoju. Razvijenost opštine nema uticaja na ovu meru. 180.000 dinara dobijaju nezaposlena lica sva, 200.000 dinara lica kojima je poslednji radni odnos prestao po osnovu viška zaposlenih i 220.000 dinara za lica sa invaliditetom. Znači, osnovno je da se oni nalaze kod nas na evidenciji, da se vode na evidenciji nezaposlenih i da imaju završenu instruktivno savjetodavnu obuku put do uspešnog preduzetnika. To je još jedna vrsta naše, da kažem, nefinansijske usluge, ali usluge koja već dugi niz godina veoma dobre rezultate donosi. Inače je sastavljena od neka 3 dela, odnosno 3 aspekta, a to su motivacioni deo, pravni deo i ekonomski deo. Mi tu maksimalno se trudimo da informišemo nezaposlena lica na koji način mogu registrovati, šta ih očekuje sutra od obaveza prema državi i naravno sada smo od ove godine u saradnji sa Ministarstvom finansija vezano za edukaciju i uopšte informisanje ljudi o elektronskom poslovanju. S obzirom da se prelazi na elektronsko poslovanje,
Znači, maksimalno se mora dati akcenat na to da ljudi znaju na koji način sutra mogu i registrovati delatnost bez odlaska u APR, a da ne pričamo o poreskoj upravi koja već funkcioniše na tom principu. Sredstva se ne vraćaju i veliki broj lica koja su pokrenula svoje preduzetništvo uglavnom opstaju. Ove godine meru samozapošljavanja dobit će 61 lice, od toga 2 lica sa invaliditetom i 2 lica romske nacionalnosti. U toku godine kvota se proširi jer na kraju dođe do rebalansa, tako da skoro sva lica dobiju sredstva. Znate kako, mi naravno da pratimo te podatke, pratimo ih prosto kroz svoju kontrolu, jer oni imaju obavezu godinu dana da opstanu, da plaćaju obaveze prema državi i onda ne vraćaju tu subvenciju. Znači nisu kreditna sredstva, forma je subvencije, ne vraća se, ali uz određenu ugovornu obavezu. U velikom broju slučajeva ljudi opstaju i idu dalje, čak i zapošljavaju kasnije, otvaraju nova radna mesta, pa onda ih mi finansiramo, odnosno dajemo im subvencije za zapošljavanje novih radnika. Svi javni pozivi, to jest konkursi, su otvoreni do 30. novembra 2018. godine. Osim javnog konkursa za organizovanje sprovođenja javnih radova na kojima se angažuju nezaposlena lica i javnog konkursa za organizovanje sprovođenja javnih radova na kojima se angažuju nezaposlene osobe sa invaliditetom, koji su otvoreni do 2.4.2018. kao i javnog poziva nezaposlenima za dodelu subvencija za samozapošljavanje i javnog poziva nezaposlenima romske nacionalnosti za dodelu subvencije za samozapošljavanje, koji su otvoreni do 16.4. U Nacionalnoj službi za zapošljavanje savjetuju da svi zainteresovani dođu i lično se informišu o detaljima konkursa. Akcionim planom zapošljavanja za 2018. godinu koju je usvojila vlada Srbije, predviđeno je da za aktivne mere zapošljavanja ove godine bude izdvojeno 3,65 milijardi dinara iz sredstava Nacionalne službe za zapošljavanje, kao i dodatnih 550 miliona dinara za osobe sa invaliditetom. Subvencija za samozapošljavanje je mera koja je dala odlične rezultate i ove godine po osnovi ove subvencije može se dobiti 180.000 dinara. Nacionalna služba je raspisala i konkurs za subvencije za otvaranje novih radnih mesta namenjene poslodavcima. Ova subvencija se odnosi na poslodavce. To je subvencija poslodavcima za otvaranje novih radnih mesta i za zapošljavanje opet teže zapošljivih kategorija lica. Tu imamo baš za određene kategorije lica koja se finansiraju, a to su lica do 30 godina, nisko kvalifikovana, zatim lica preko 50 godina koja su ostala bez posla po osnovu tehnološkog viška, zatim imamo lica romske nacionalnosti, osobe sa invaliditetom. Kod ovih lica do 30 godina, pored niske kvalifikacije, teže zapošljiva kategorija je i oni koji su imali ili sada imaju status dece bez roditeljskog staranja. Zatim tu su dugoročno nezaposlena lica koja su na evidenciji duže od 12 meseci. Eto, tako da tu onda mogu da uđu svi oni koji su između 30 i 50 godina ukoliko su dugoročno nezaposleni, tako da to daje neku širinu tim teže zapošljivim kategorijama lica. Kod ove subvencije nisu isti iznosi za sve kategorije i sve opštine. I kod ove mere se samo razlikuju iznosi subvencije, znači ona je oslonjena na kategoriju razvijenosti opštine. Znači ukoliko se opština nalazi u trećoj kategoriji razvijenosti, onda je tu drugi iznos, ukoliko je devastirana opština također drugi iznos i naravno prva i druga kategorija. Tu su opštine koje u tu kategoriju spadaju opština Valjevo i Lajkovac, tu je najmanji iznos. Znači tu je 150.000 dinara za prvu i drugu kategoriju, za treću kategoriju to je 200.000 dinara za ostala lica, 240.000 dinara za osobe sa invaliditetom i za devastirane opštine to je 250.000 dinara za ostala lica i 300.000 dinara za osobe sa invaliditetom. Znači za Valjevo 150.000 i za osobe sa invaliditetom 180, za Valjevo i Lajkovac. Eto, to je ono što
da kažem, nema nekih posebnih izmena u toj meri. To su obaveze koje moraju da ispune poslodavac? Obaveza je 12 meseci. 12 meseci da lice bude u radnom odnosu, može biti to lice, a može biti i neko drugo. Znači, ukoliko lice da otkaz ili je poslodavac nezadovoljan radom, znači, bitno je da zameni lice iz iste kategorije iz koje je lice i prvobitno zaposleno. Skoro svi poslodavci koji konkurišu, a ispunjavaju uslove do kraja godine, dobit će sredstva jer se izvrši rebalans budžeta. Konkurs za zapošljavanje teže zaposlivih kategorija stanovništva kroz javne nabavke je u toku i na njega mogu konkurisati i privatni preduzetnici i javna preduzeća. Javne radove isto je jedna od jako bitnih mera. Javni radovi, prosto mera koja je namenjena radnom angažovanju takođe teže zapošljivih kategorija lica i nezaposlenih koji su u stanju novčane socijalne pomoći. Oni su svuda, po svim merama su nezaposleni koji primaju novčanu socijalnu pomoć takođe teže zapošljiva kategorija, ako ih nisam pomenula. Znači, kao i naravno kod javnih radova i odnose se naravno na očuvanje i unapređenje radnih sposobnosti tih teže zapošljivih kategorija lica, kao i naravno radi ostvarivanja određenog društvenog interesa. Ne može se reći da je tu neki efekat, bude naravno i toga da ti nezaposleni koji su angažovani po osnovu javnih radova na kraju ostanu i da rade u nekim privatnim preduzećima koji nemaju obavezu zabrane zapošljavanja, pa čak i u nekim javnim preduzećima ukoliko imaju upražnjena radna mesta, zato što je mera namenjena i privatnim poslodavcima i javnim preduzećima. Dešava se naravno i da ostane i da bude nekog zapošljavanja, ali kažem, mera je jako bitna za očuvanje radne sposobnosti i naravno od društvenog interesa je jer se rade i završavaju neki poslovi koji se ne mogu odraditi sa postojećim brojem lica u javnim preduzećima ili na kraju krajeva iako je izvođač privatnik, potpuno je svejedno. Stručna praksa je još jedna mera koju sprovodi Nacionalna služba za zapošljavanje. Hoću da pomenem isto ono što je jako bitno i što je uvek aktuelno, a to je stručna praksa. Za prošle godine, to je bilo za lica do 30 godina. Znači, stručna praksa, kao što verovatno i javnost zna, se odnosi na ljude koji su završili određeni stepen obrazovanja i koji nisu radili u struci. Znači, oni se sada osposobljavaju za rad u struci, odnosno u zanimanju za koji su stekli određeni stepen stručne spreme. Ove godine, znači, nema ograničenja u godinama. Prošle godine je to bilo za lica do 30 godina, a ove godine više nema ograničenja. Lica dobijaju novčanu naknadu, lica sa 7. stepenom stručne spreme imaju pravo na 12 meseci obavljanja stručne prakse i naknada je 18.000 dinara, sa 6. stepenom 9 meseci, 16.000 dinara i sa 4. stepenom 14.000 dinara, oni obavljaju stručnu praksu 6 meseci. Naravno, na to se plaća i doprinos za osiguranje za slučaj povrede na radu. Znači, to je neka novčana pomoć i tu možemo da pomenemo još jednu novinu, a to je i prošle godine je bilo to da je mera namenjena isključivo privatnom sektoru, ali imamo prostora nekih 30% da dodelimo javnom sektoru i to zdravstvo, socijalna zaštita i prosveta, ali ove godine je to prošireno i na pravosuđe. Znači, prošle godine nije bilo pravosuđa, ove godine je uvedeno, tako da će biti tu većeg prostora. Konkurs za javne radove traje do 16. aprila. Postoji i program sticanja znanja i veština koji se sprovodi za NK lica i lica sa srednjom stručnom spremom, ali i jedni i drugi moraju biti iz kategorije viška nezaposlenih ili da su na birou više od 18 meseci. Poslodavac sa njima zasniva radni odnos na određeno vreme kada Nacionalna služba za zapošljavanje refundira zaradu za 3 meseca, a ako zasnuje radni odnos na neodređeno vreme, Zavod refundira 6 meseci, a poslodavac plaća još 6 meseci. Nacionalna služba za zapošljavanje daje mogućnost i prekvalifikacije. Imamo
meru obuke na zahtev poslodavca, gde se lica obučavaju za potrebe poslodavca, odnosno za potrebe njegovih radnih mesta. Obuka na zahtev poslodavca se izvodi kod poslodavca koji ispunjava uslove, znači mora imati uslove za izvođenje te obuke, mora imati lica koja rade na tim poslovima najmanje 12 meseci, znači odgovarajuće mentore da bi obučili ljude da rade na tim poslovima. Na kraju nezaposlena lica dobijaju sertifikat na kraju obavljene te obuke, ali taj sertifikat isključivo služi za obavljanje tih poslova, znači nije u nekoj širokoj primeni. Mi, Nacionalna služba za zapošljavanje, snosi troškove obuke po licu, znači to pripada poslodavcu, a isto tako i daje određenu naknadu nezaposlenom licu koji pohađa tu obuku, a to je 6.000 dinara plus troškove prevoza. Kod osoba sa invaliditetom to je 20% od minimalne zarade i obaveza svakog poslodavca je da nakon izvršene obuke zadrži ta lica 6 meseci u radnom odnosu. Na tržištu rada može se obučiti 18 lica, 8 osoba sa invaliditetom, a 10 prolazi specijalističku informatičku obuku. Nacionalna služba za zapošljavanje vrši i obuku na osnovu ispitivanja tržišta. Ove godine se pokazala potreba za pica majstorima i stranim jezikom.